Veliki pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli još jednom slikom u Beogradsku Štark Arenu gde je na programu meč osmine finala Evrokupa između Partizana i Burse. Novi sistem takmičenja kada smo letos prenosili onaj žreb za ovogodišnju sezonu, za ovu novu sezonu, rekli smo tada neka vrsta NCAA March Madnessa. I upravo je tako i krenulo, sinoć velikim iznenađenjem ekipa Juventuda je izgubila od Ulma i ispala. Novi sistem takmičenja igra se sve na jednu utakmicu i praktično prvi put u evropskim uslovima gledamo tako nešto i niko nije priviknut na ovaj novi sistem takmičenja. Partizan je favorit protiv ekipe Burse, vidimo Alekseja Pokuševskog, mladog NBA jasa koji je došao da prati ekipu Partizana za koju navija od malena, kako je i sam pričao u brojnim intervjuima. A čeka nas jedna vrlo neizvesna utakmica, ekipa Burse igra odlično u poslednje vreme, napravili su brojne promene u timu i očekuje ekipu Partizana jedan zaista težak protivnik koji igra agresivno. Trener ekipe Burse je nekadašnji trener Crvene zvezde, FNP-a, Vojvodine i Spartaka, Dušan Alimpijević, koji radi zaista sjajan posao sa ovim timom. Sjajna poseta u areni, kluba stiže informacija da je prodato oko 19.000 karata, tako da za sada sjajna atmosfera zaista i očekujemo pravi spektakl na ovom meču. John Holland je u sastavu ekipe Burse, što je za Bursu veoma bitna stvar, a ovde se sjajno snalazi Balša Koprivica i odmah Partizan ima lake poene nakon podbacivanja. Dakle, Holland će igrati za ekipu Burse, ali u ekipi Partizana nema povređenog Alena Smajlagića, tako da je danas Nemanja Dangubić u startnoj postavi, pardon, u rosteru. U startnoj postavi Partizana Dallas Moore na poziciji playmakera, ovde Onurold Bitim ostaje sam na šutu i pogađa prvu trojku, bivši igrač Anadolu Efesa koji igra sezonu karijere ove godine u timu Burse. Dakle, Zagorac, Ledej, Moore, Panter i Balša Koprivica, startnih pet za ekipu Partizana. S druge strane, Andrew Andrews, Derek Needham, tu je Bitim, Duđinski i Kavarius Hayes, momak sa sjajnim fizičkim, odnosno atletskim predispozicijama i koji ekipi Burse donosi nešto slično što je recimo Partizanu donosio Will Mobley onih nekih ranijih godina. Faul Radeta Zagorca nakon ovog promašaja Zeka Ledeja, inače sudijska trojka vrlo iskusna na ovom meču, evroligaška sudijska trojka, da sude recimo sad Final Four, mogli bismo da kažemo da je ovo sudijska trojka koja je vrlo iskusna i u tim uslovima Dani Rezuelo iz Španije, Carmelo Paternico iz Italije i Joseph Bissang iz Francuske dele pravdu na ovoj utakmici. Needham i Andrew Andrews su dve udarne igle ove ekipe, Bitim iz drugog plana, Holland sa ogromno pojačanje iz ekipe Unixa, ali Partizan prilazi ponovo agresivno po celom terenu. Preneo je Needham loptu, naskočit je za dva poena, nema pogotka, slanja Ledeja do Balše Koprivice. Needham i Andrew su u stanju da ubacuju po 30 i više poena. Andrews, gledali ste ga na našim kanalima u Turskoj ligi, a ko prati NCAA i seća ga se verovatno iz Univerziteta Washington, gde je često znao da prebaci i 40 poena. A Dallas Moore sa svojim prvim poenima za novo vojstvo Partizana. Moore čuva Needhama na početku, Zagorac Bitima, a Kevin Panter ima zato ga čuva Andrewa Andrewsa, dakle dva sjajna strelca se međusobno čuvaju. Needham, odlična rotacija Zagorca na ovaj short roll Case-a. Bitim na ivici koraka u polasku, Bitim za tri, pogađa još jednu trojku. Sjajan je on roll Bitim. Nije neki čisti šuter, ali ima utakmica kad pogađa više trojki, evo ovu utakmicu otvara sa dve. Inače, također, da pozicija na kojoj igra ima sjajne atletske predispozicije i nekada pobednik u zakucavanjima na turskom All-Staru, dok je bio član Efesa. Bursa takođe tim koji igra agresivno odbrani, koji ide na veliki broj ukradenih lopti, Partizanu će biti potrebna velika koncentracija. Panter, odbijena ova lopta u aut. Vidimo i da je trener Alimpijević pripremio očekivano agresivnu pick-and-roll odbranu na Panteru. Još 6 sekundi za napad Crnobelih. Uvodi loptu Zagorac. Moore. Moore na isteku, težak šut, nema pogotka, hvata Andrew Andrews. Andrews čita korner, tamo je Needham, za tri, nema pogotka, defanzivni skok Radeta Zagorca. Dosta trojki u tranziciji, šutiraju Needham i Andrews, to je segment na koji Partizan itekako mora da povrati pažnju. Koprivica, nema pogotka, bori se Zagorac i uspeva da napuca
Kavarijusa Hejsa, koji je prošle sezone igrao Euroligu, ekipi Asvela, počeo svoju evropsku odiseju u Kantu. Sjajan atleta, zaista izuzetan bloker i neverovatna zakucavanja. Rekao neki efekt kao što je Bill Mosley imao u Partizanu. Panter iz uručenja za tri, nema pogotka. Partizan ima veliku prednost i u skoku i u ofazivnom skoku. Stiže Zagorac ponovo iz Tenkejsa, još 8 sekundi. Zagorac protiv Vitima, naskače na polu distancu, nema pogotka. Hvata loptu Dave Dudzinski. Dudzinski na pozici 4, odličan šuter za 3. I ekipa Bursa šutira preko 38% ove sezone, Nidom skoro 50% za 3. Ponovo agresivna odbrana Partizana i ponovo sada Zagorac seče loptu. Faul Kevariusa Hejsa. Odlaskom Egimena Gubena tokom sezone u Efes u zamenu za Tolgu Gedžima, koji su međuvremenu teže povredio, ekipa Bursa praktično bez nekih klasičnih dominantnih petica, Hejs kao atletska petica je tu, a znate da je Alerik Primen, njihov najbolji igrač, tokom sezone potpisao za CSKA iz Moskve. Zagorac za Koprivicu. Panter igra izolaciju. Panter za 3, nema pogotka, ne ide šut Partizan, ali opazni skok, zato funkcioniše, rekli smo da je to prednost Partizana. Mur. Lepo je probio Mur, izbacuje pas u korner, Ledej, ponovo nema pogotka. Tu je Balša Koprivica, video Ledeja koji se lepo ponudio i evo laki poena za ekipu Partizana da se Crnoveli malo stabilizuju nakon ovog stegnutog početka. U šutarskom smislu stegnutog. Andrews, sjajno davanje, Dudzinski sam na ziceru. Bursa ove godine igra prilično tvrdo i čvrsto i retko ko je ovaj tim uspada nadigrati se Devita Olimpija i kad dobila ubedljivije i Valencija u Valenciji, pa čak i u Turskoj ligi Efes je 2 puta egal igra protiv njih. Dobili su recimo ekipe Galatasaraja, Karşıyaka, mučili su Fenerbahçe, čak su i dobili Fener zapravo prvi u ovoj sezoni, tako da to pokazuje koliko ovaj tim zaista ozbiljan, iako je mlad klub pre par godina tek osnovan, Tofaš je mnogo poznatiji tim iz Bursa. Pogađa prvo slovo na bacanje Kevin Panter. Bivši kapitan Crnobelih Dragan Milosavljević je počeo sezonu, pa je kasnije prešao u Španiju. Takođe i Anthony Brown je igrao tokom sezone kao zamena za Milosavljevića. Još jedan bivši igrač Partizana, ali i on je kasnije promenio sredinu i otišao u Izrael. Ali odlaskom Alerika Primena, Andrews je dobio više prostora i igra sjajno. Pripremljen za ovu agresivnu odbranu Partizana ekipa Bursa i na kraju poeni Deva Dudzinskog pod faulom, lična greška Zagorca. Pogodio Dudzinski, bilo je Zagorac, na terenu je Trifunović. Dallas Moore u posljednje vreme se vratio u rotaciju i prilično agresivan na koš. Moore napada Nidama, težak šut, nema pogotka, čepo je ovu loptu Koprivica i snažno zakucao. Partizan već 5 opazenih skokova. Hejs, Pitin, napada prodorom, Floater, nema pogotka. Mata loptu Zekledej, koji kao inicijator otvara kontru. Panter, short roll Koprivice, iščitao situaciju, pas u korner, Mur za 3 poena. Konačna trojka i za ekipu Partizana. Prva iz petog pokušaja. 13-11 je Nidan. Andrews, dobra finta šuta, ekstra pas, međutim greši Derek Nidan. Idemo na prvi televizijski timeout.
počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Postani naš sledeći multimilioner. Meridian Casino. Iskreno, bilo bi najbolje da jedete voće. Ali realno, da li ste ikada pojeli 5 jabuka i 5 breskvi? Fruvita. Samo voće i ništa više. Za neke od nas balans je kad uživaš u dobrom društvu. Dok u isto vreme grebaš poklon. Naprimer, opus na telefon uz Jetel petak. Ovo je Jetel aplikacija i pomoći će ti da pronađeš svoj balans. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Sjajna atmosfera zaista u areni, najbolja poseta ove sezone, usudio bi se, kažem, najbolja možda od one utakmice protiv Virtusa sve vreme na onoj prekinutoj sezoni, mada specifična situacija za Partizan koji skoro 3 meseca, ako ne i više, nije igrao ovde u areni, ovo je prva utakmica i to od velike važnosti. Napad crno-belih iz time-outa, ide lopta na Koprivicu, jo, nije uspio da zakuca Koprivica ovde, ali sve je dobro odradio, okrenuo je Dudzinskog nad kojim ima veliku prednost, ali je zakucao u prvi obrč. Greša ponovo igrači Bursa, da Partizan ima kontru, 3-1. Panter, nema pogotka, Koprivica ponovo promašao, stiže do lopte, Trifunović, Panter sa logo Evrokupa, nema pogotka. Iskusni Metin Turen je u igri, Endro sada u kontri, Endro do kraja završava. Partizan svoju kontru nije rešio, na drugoj strani laki poen za ekipu Bursa. Mur. Pop out Ledeja, nastaje Ture na pintu, Ledej sa zadrškom, nema faula, nema ni pogotka. Tri praktično zicara je Partizan sada propustio da poentira i da možda čak i napravi neku osetniju razliku i seriju. Ilazi Koprivica, ulazi Lesor. Četiri poena, šest skokova Balša Koprivica, od čega pet ofanzivnih. Uvodi loptu Andrews, Dudzinski, Turen, pa Needham. Ponovit će blok Dave Dudzinski, koji je vrlo opasan šuter. Biti mu šunjao se, nema pogotka. Obratite pažnju kako Partizan reaguje sa strane pomoći na otvaranja Deva Dudzinskog, koji je, kažem, sjajan šuter za tri poena, za pozicije četiri. Trifunović. Ledej, ide lopta na Lesora, treba sada možda očekivati više spuštanja pod koš kada Lesor u igri. Lesor, ponovo kratak Partizan u ovim situacijama, jer je želo pokazati da je lopta za crno-bele. Jama Dar i Aleks Avramović je na teren. Očekivano i malo tvrđi i stegnuti početak utakmice za ekipu Partizana. Pobednik ovog duela će u narednoj rundi igrati protiv CDVita Olimpije, koja se inače ubedljivo savladala ekipu Turk Telekoma. Petar Savramović izgubio loptu, prilika za kontru, bitim faul Lesora. Da, penala će imati Honorov Bitim. Prvo nekadašnji igrač Efesa,
koji je iz Karšijake došao leto, se kažem, igra zaista sezonu karijere. Drugo promašuje. Ostaje 14-13 za Bursu. Madar. Povratna za Avramovića, koji će probati za 3 poena. Nema koša. Na kraju Ledej i Lesor. Odnosno Lesor i Ledej. Uspevaju da izbore još jedan ekstra posled za Crnovele. Pre par dana je Bursa zaista odigrala egal utakmicu, što se Efes je vodio u većem delu meča sigurno, pa je u poslednjoj četvrtini Bursa otvorila tu utakmicu i izgubila na kraju 88-85. Ledej gazi out liniju, Zek Ledej. Tristan Vukčević će dobiti minute. Rekom, nema povređenog Smajlagića, tako da Vladi Vukčević ulazi u igru. Vidjet ćemo kolika će njegova minutaža danas biti i rola i da li će igrati sa nižim postavljena Željko Obradović. Duzinski, Turen, ova petorka praktično sa dve četvorke, petorka Burse. Obojica mogu da pogode za 3 poena. Faul u napadu je napravio sada Andrew Andrews. Dobije udarac, izgleda po nosu Avramović, znate da je dugo nosio zaštitnu masku zbog preloma nosa. Evo i Johna Hollanda koji je bio povređen i ovo mu je prva utakmica nakon nekoliko propuštenih, stigao nedavno iz Unixa kao ogromno pojačanje. Prošle sezone je bio sjajan u onom meču u Kazanju protiv Partizana u Eurokupu. Avramović. Holland je sjajan defanzivac i dobar šuter za 3, takođe bivši NBA igrač. Avramović napao je prodorom i evo poena za ekipu Partizana nakon nekoliko, da kažemo, propuštenih, pod znacima navoda, prilika, da se fudbalski izrazim. 15-14 biće taj maut za Dušana Limpijević. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Mozart te vodi u Katar. Budi jedan od 122 putnika u Mozart avionu. Svaki dan, jedan igrač. Mozart, ekskluzivni betting partner Fudbalskog saveza Srbije. Vidimo se u Kataru. U ograničenoj akcijskoj ponudi odvezite potpuno novi Kia Sportage, koji donosi budućnost dizajna i druge modele nepobedivog Kia brenda. Upoznajte EV6, evropski auto godine. Kia, najviše za vaš novac. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Nastavljen susret nakon tajmauta Dušana Limpijevića. Napad za ekipu Burse, Nidam. Madar ga čuva. Nidam, znate, već prethodni par zona član Mornara. Igra je sjajno u Aba Lige, ovde blice Partizan Bitima koji se dobro snašao. Lepa varka telom ovde Kudžinskog, međutim sjajna blokada Tristana Vukčevića. Partizan pokušava u tranziciji. Avramović, Miriće Madar. Ima mis meč Partizan, Madar protiv Turena. Step back za 3, nema pogotka. Partizan trenutno 1 od 8 za 3 poena. Nidam, daleka trojka, pogađa Derek Nidam. Nidam i Andrews, kažem, šutiraju sjajno. Nidam skoro 50% u Eurocupu ove sezone na velikom uzorku šuteva. Madar, lepa kretnja i poeni za Jana Madara. Igra se poslednji minut u ovoj prvoj donici. Nidam. Nidam.
Needham još jednom za 3 poena, od tabu sada ubacuje Derek Needham. Dve vezane trojke. Dve trojke Needhama, dve trojke Onur Alfabitima. Ukupno 4 od 5 za 3 šutira ekipa Burse, Aleksa Avramović sada probija kroz srce odbrane i poentira pod faulom. Lična Onur Alfabitima. Uz malo sreće, obruč upija ovu loptu, nerešeno je 20-20, 11 sekundi ima Bursa za poslednji napad. Dudzinski. Poslednji mali faul Partizana. Needham. Čisti tamo stranu. Needham, još jedna daleka trojka, ovoga puta nema pogotka. Hvata Avramović, imaš malo vremena. Avramović nema pogotka. 20-20 nakon prve četvrtine. Partizan dominantan u skoku. Ekipa Burse u šutu za tri. Partizan uz dosta promašaja u šutu za tri, pa čak i neki zicera. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Pokaži svoj novi potencijal. Za potenciju, novi potencijal. Oseti moć pojačanog i snažnog dejstva. Novog potencijala za potenciju. Novi potencijal za muškarce. U svim apotekama. Oseti moć. Uzmi Testorex. Budi jači, brži, izdržljivi, više mišićne mase i bolja potencija. Doživi više testosterona na prirodan način. Za muškarce. Testorex. U apotekama. Iskoristite 90 dana akcije. Preduhitrite povećanje cena i odvezite novi Volvo po garantovano najboljoj ceni. Bogato opremljena vozila S90 i XC90 sa zaliha. Dostupna su vam odmah. Više na volvocars.rs. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Počet će druga deonica u areni 20-20 nakon prve četvrtine duela između Partizana i Burse. Prvi napad za ekipu Burse. Agresivan Avramović, lopta i dalje za Bursu. Kod gostiju Bitim 7, Dudzinski 5, Needham 6 poena u ekipi Partizana. 5 poena ima Dallas Nur, 4 Avramović i Koprivica koji ima i 6 skokova. Partizan 7 od 17 za 2 i 1 od 7 za 3 poena. Ne pogađa Kevarius Case. U skoku za Partizan Vukčević. Napada leđima Metina Surana, pokušava i pogađa za 2 poena. Mladi Vukčević koji je prošle sezone imao on jedan sjajan El Clasico u dresu Reala protiv Barca u Blaugrani. Ušao je Omer Utkual na poziciji playmakera. Nema pogotka. Sorry, posljednji igra ovom loptom.
Omer Utkual, bivši igrač Bešiktaša, omaleni playmaker, nedavno protiv Budućnosti odigrao fenomenalnu utakmicu u tom poslednjem kolu grupne faze. Odlična reakcija Madara koji je presekao loptu na ubacivanju. Madar napravio mu livadu, ovde Lesori, Madar je završio do kraja ono što je i započeo dobrom odbranom. Plus 4 Partizan. Nisku spoljnu liniju ima ekipa Burse, tako da vidjet ćemo da li će to Partizan uspeti da iskoristi na ovom meču. Jak lok Kurena, Bitim Avramović ima zadatak da ga čuva. Pomaže Lesor, Bitim, greška u koracima, rekao bih. Ne, Paolo Avramovića. Samo da vidimo, izgleda da je Paterniko jednu stvar svirno i Rezelo drugu. Ne, ipak izgleda definitivno faul Avramovića, nešto se konsultovali Paterniko i Rezelo. Nidam. Bitim, lepo je probio, Bitim, ponovo Tristan Vukčević, dobar ovde u zaštiti obrča, međutim, Bitim rekao sjajan atleta i vrlo brz drugi skok, počistio svoj promašaj. 9 poena ima Onural Bitim. Mur, Vukčević, ne može ulazni pas na Lesora, nije bio dobar ugao. Avramović napada prodorom, Mur, izvinjam se, Madar te dok veći. Lopta za Bursu. Ilazi Metin Turen, vraća se Tek Duđinski. Avramović sada čuva Nidama, a Madar je na Bitimu. Preuzima Partizan na ovom pikerolu back-back. Bitim pokušava na kucanje odavde, nije uspeo preko Lesora. Madar odmah se pozicionira dole Lesor, iz otrčavanja Vukčević za tri, nema pogotka. Nidam, Bitim. I dalje Bitim, napada mu Lesor, ovde dribling i još jednom izbija Lesor, sjajno. 4-2 je kontra Partizana, Lesor, međutim pročito je Nidam. I ponovo Partizan ne koristi kontra, Bursa ima 3-1 i to će Dubinski lagano zakucati. Dosta ovih nekih elementarnih grešaka ekipe Partizana i ponovo je nerešeno, 24-24. Time out, Željko Obradović. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Nicomo没有见过. Kome što ga govori? Ove stolice levo, bele, desno. Pustite Feng Shui, važan je dobar nalog. X-Tip nalog ti donosi bonus dobrodošnice. Uplati 1000, dobit ćeš 5. Sunsetting, kakao, nalog. Prelazite na e-fiskalizaciju, kompletna rešenja i podrška na jednom mestu. Vaš partner, Digitron East. Gomex. Izašao je novi broj porodičnog magazina sa uskršnjim dodatkom. Preuzmite svoj besplatan primerak u najbližem Gomex marketu i upoznajte se sa fantastičnim akcijama. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Biće nastavljen susret nakon time-outa Željka Obradovića, nerešena 24-24. John Holland je u igri ponovo za Bursu i čuva Avramovića.
Avramović napada prodorom, teška situacija, ali Lesori obezbedio ekstra posed. Trifunović, još 4 sekunde, daleka trojka, pogađa Uroš Trifunović. Sa teritorije Stepa Karija je pogodio. Konačna je trojka za ekipu Partizana. Nidan, vratio se na loptu ovde Madar. Nidam, Kejs, uručenje za Holanda, za dva poena, duga dvojka, nema pogotka, Trifunović na defanzivnom skoku. Madar, iz rollinga, pas iz skoka, stigao nekako Lesor do ove lopte. Lesor protiv Kevariusa Kejsa, nema pogotka. Igrali su prošle godine jedan protiv drugog u Francuskoj u duelima Monaka i Asvela. Lesor i Dango bi su igrali za trenera Alimpijevića u trenutku Crvene zvezde. Dobro se poznaju, a nema ovde pogotka za Dudzinskog. Avramović, Partizan generalno odlično igra defanzivno, ali potrebno je malo kontinuiteta i koncentracije u napadu. Madar, Mardar za dva, nema pogotka, nije bio ovo lak šut. Iz pinte šuta, iz ovog podlačenja. Nidam. Bitim. Čita korner, pas za Holanda, za tri poena iskusni Holand. Vrlo precizan ovim spot-up šutevima i često iz kornera ubacuje trojke. Propustio je nekoliko mečeva i danas će, što se kaže, ono žargonski igrati na svežinu. Avramović dobro koristi blok i uspeva da pogodi. Kevarius Hayes je sjajan bloker u ovakvim situacijama, zaista može vrh table da pipa i nije lako uopće završiti, bez obzira što Avramović dominantan u ovakvim prodorima, ni malo lako nije preko Hayesa završiti ovakvim polaganjem. Treba se nazvat Kevin Panter kao i Balša Koprivica. Nidam, pa bitim. Bićim, Kejs. I dalje Kejs, je 3 sekunde, Kejs, težak šut, dobra odbrana Lesora, ali faul Madara. Neopredan je bio Madar koji je odgurnuo sa leđa, odgurnuo pa Bićima. Biće timeout za klupu Burse. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart, Tehnomanija i Samsung. Specijalna ponuda. Kupovinom odabranog Samsung frižidera, DeLonghi, aparat za espresso za samo 1 dinar. Više na tehnomanija.rs. Igraj Texas Hold'em online. Osjeti uzbuđenje i pobjedi. Igraj uživo sa prijateljima i stotinama drugih korisnika. Bilo gdje i bilo kada. Lob. Uvijek možeš više. Ove nedelje potražite u Rodi. Kupovinom kombinovanog frižidera Gorenje ili Vox na poklon dobijate paket proizvoda u vrednosti od 6000 dinara. Max TV 32 inča plus poklon nosač za TV 14.999. Roda, tamo gde je porodica. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Gotov je timeout, napad za ekipu Burse, Holand, sjajna pinta šuta, ostaje sam, nema pogotka, na kraju šire lopta do Zeka Ledeja. 4 minuta je do poluvremena, plus 2 ima Partizan, očekivano tvrda utakmica. Vratio se i Andrew Andrews za Bursu, Ledej, Koprivica, Ledej, dobra finta, Ledej, zaista, kažem, Hayes ovde tera igrače da menjaju šuteve i vidite da svi pokušavaju da uđu u kontakt sa njima. Dudzinski još jednom odlično trči kroz sredinu i još jedno lako zakucavanje u kontri.
Partizan je ne samo što je promašio ove neke otvorene šuteve iz zicere, nego iz tih promašenih zicera uvek išla kontra i laki poeni na drugoj strani. I to je dupli problem za Crno-Bele na ovom meču. Avramović diže trojku i uspeva da ubaci Aleksa Avramović. 32-29. Konstantno Bursa igra ovaj back-back blok. Hayes izrotirao je Trifunović, Hayes bez balansa, nema pogotka, ali je pokupio ovu loptu. Holland se ponudio i poentirao na drugi obruč. Imaće dodatno slobodno bacanje. Izgubio je Panter tu iz vidokruga Holanda koji se lepo ubacio i omogućio Hayesu da iz bezizlazne situacije mu da pas na zicer. Najavljivali smo baš u studiju prve utakmice koliko je bitan podatak da li će igrati Holland na ovom meču i ako igra koliko će igrati. Ogromno pojačanje zaista iz Unixa koje je stiglo u ekipu Bursa i koje je možda i promenio izgled ovog tima. Avramović vraća loptu Ledej. Ledej za tri iz pop-outa, evo trojke za Zeka Ledeja. Povezuje malo Partizan sada ove šuteve za tri, Trifunović, Avramović i Ledej. Andrews do kraja, pas na Tuđinskog koji poentira. Odlično pripremljena je ekipa Burse. 35-34, taj malo će sada biti za Željka Obradovića. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Novi Nivea Men Deep Beat. Maksimalna zaštita i osvežavajući miris koji prate tvoj ritam. Nivea Men Deep. Sa aktivnim ugljem za 48 sati zaštite od znojenja. Nivea Men. Sve počinje sa tobom. Zašto igram? Zato što je na Betoleo cash out nikad realniji. Garant. Betole.com. Igraš da dobiješ. Osetite pobedničku energiju. Toyota Yaris i Toyota Yaris Cross. Izaberite najbolje. Toyota. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Nastavljen susret. Avramović na tablu, nema pogotka. Koprivica još jednom na opaznjenom skoku. Trifunović, težak šut, nema pogotka, nema ni faula. I sada ide Bursa na nepostavljenu odbranu. Ovo je poklon za Andrewa Andrewsa u tranziciji i pocepao je mrežicu. Ovo je sjajni šuter. Počeo sezonu u Turk Telekomu, međutim dobio otkaz jer je tražio par slobodnih dana da ode iz porodičnih razloga u Ameriku i nije ni počeo na kraju sezonu Turk Telekomu. Došao u Bursu i kažem kada je otišao Lerik primjen u CSKA, on je počeo da rešeta iz svih pozicija. Faul nad Avramovićem. Igrao je on za čuvenog trenera Lorenza Romara na Washington univerzitetu, ta generacija u kojoj je bilo i nekoliko NBA igrača poput Markiza Krisa, Matisa Tajbula, Dijonte Amarija. Imao je neke utakmice da je prebacivo i 45 poena Andrew Andrews. Rekli smo u najavi, zaista izvrstan strelac. Ledej. Avramović. Kurca zaista sjajno čuva Pantera. Avramović. Teška situacija, igraš u koracima.
izgubljena lopta za Partizan. Bitim sada ima zato ga čuva Kevina Pantera. Bitim za poziciju na koju igra, rekao, izuzetno snažno telo i atletski prilično dominantan, a vraćaju se Muri i Zagorac umesto Tribunovića i Avramovića. Polako počinje i poslednji minut prvog polovremena, vodi ekipa Burse. Nidam, nema pogotka, tu je Case, ne uspeva ni iz drugog puta, ali lopta se odbija do Bitima. Ekstra posjet za Bursu. Bitim za tri poena sa zadrškom, nema pogotka. Hvata Zek Ledej. Toleran Ledej. Tek drugi timski faul za Bursu. Odlična Deva Dužinskog. I Dužinski, kažem, onako ispod radara prethodnih godina igra u Belgiji i ove godine fenomenalan u ekipi Burse. Paul Kevariusa Kejsa. Vratite se Metin Turen. Panter. Još 35 sekundi do kraja. Ledej. Povratna. Panter za 3 poena. Nema pogotka. Zagorac na opadnoj skoku. Mur ima otvorenu trojku i pogađa. Dalas Mur. Odlična reakcija i Zagorca na opadnoj skoku. Brzo je video Mura da je sam i podelio taj pas na vreme. Poslije napad ima Burca. Nidan. Preuzima Zagorac. Igrač 1 na 1. Nidam. Odlična odbrana Partizana u ovoj situaciji. I Zagorca na lopti i Balše Koprivice. Međutim, da vidimo ovde šta sada i Rezuelo signalizira. Da vidimo da li lopta za Partizan ili za Bursu. I dalje lopta za Bursu. Diskutabilno. Pokazuje Rezuelo da je Koprivica dirao loptu ili Zagorac. Andrus će ovo rešavati. Andrus iz finte šuta, nema pogotka. Odbranio se Partizan koji vodi na polovremenu 38-37. Mali broj poena na ovoj utakmici. Ovde sada je mala neka nesuglasica između Bitima i Zagorca. Sve je okej, pokazuje Zagorac da nema tu nikakvih čarki. Jednostavno samo su se u tom građenju uhvatili pod ruku jedan drugog. Završeno, dakle, prvo polovreme, Partizan je igrao dobro defanzivno, kontrolisao skok, ali veliki broj promašaja u šutu za 3 poena i neki promašani ziteri iz kojih je Partizan dozvoljavao lake poene u kontri. Ekipa Burse dobro šutirala za 3 poena, a mi ćemo sada čuti izjave, malo je promenjena situacija. Čućemo prvo Aleksu Avramovića, koleginica Jelena Lukića na terenu. Aleksa, how important will be to score some open shots? Yes, this is the game of... I know, it's big pressure, it's one game, win or go home. We know that we are a little bit tight in this moment. I know that we are going to come back even stronger in second half. This crowd is the best in Europe. They support us each second and we're gonna give everything on the court to win the game. Thank you. Čuli ste Avramovića koji je rekao da je očekivano malo stegnuto, ali da je očekuje da izađu još jače u drugom poluvremenu i kaže da je publika svakog trenutka pruža podršku, da je to najbolja publika u Evropi i očekuje u drugom poluvremenu još jači nastup svoje ekipe. Čućemo sada i Deva Dužinskog. Great number score, 3-point shot. Can you continue like that? I think so, yeah, because they're collapsing a lot. They're playing really hard defense. When we find those kickouts, we're going to make them. Thank you.
kaže Duđinski, ako budu igrali, ako nastaje dobro odbranu i ako budu pogađali te šuteve, će to biti dobro za njih. Partizan 38% samo za 2 poena, 10 od 26, dosta promašenih šuteva na samom obruču, trojke 5 od 15, tek malo stabilizovan šut za 3 u finišu prvog polovremena, međutim 12 ofanzivnih skokova za Partizan, s druge strane Bursa ima 35% za 2, ali i trojke 6 od 10 i Partizan ima prednost, kažem, u skoku. Vidite ovde statistiku na vašim ekranima, pravimo malu pauzu pa se vraćamo slikom u arenu pred početak drugog polovremena. Today's Euro Cup in association with Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Veliki transferi u toku. Meridian šalje igrače u Katar. Učestvuj u dnevnim izazovima, sakupi poeni i osvoji put na mundijal. Igre za Katar. Meridian. Pokaži svoj novi potencijal. Za potenciju, novi potencijal. Oseti moć pojačanog i snažnog dejstva. Novog potencijala za potenciju. Novi potencijal za muškarce. U svim apotekama. Oseti moć. Uzmi Testorex. Budi jači, brži, izdržljivi. Više mišićne mase i bolja potencija. Doživi više testosterona na prirodan način. Za muškarce. Testorex. U apotekama. Počinje Jackpot Euforija. Poseti Mozartova uplatna mesta od 1. aprila do 1. maja u periodu od 16 časova do 22 časa. Jer za mesec dana delimo jackpotove ukupne vrednosti od 12 miliona dinara. Mozart. Ponekad deluje da se uopšte ne poznajemo. Da smo čak na suprotnim stranama. Ili da nismo jedno za drugo. Da smo dva sveta. Ali ako znamo šta je dobro, prepoznaćemo se. Prepoznaćemo se po našem ukusu. Love Premium. MVP Evrolige za 2021. Vasilije Micić. Da budeš i ti MVP, dođi na jugo. Realno, bilo bi najbolje da jedete voće. Ali da li ste ikada pojeli 6 jabuka i 68 višanja? Fruvita, samo voće i ništa više. Prelazite na e-fiskalizaciju, kompletna rešenja i podrška na jednom mestu. Vaš partner, Digital East. Zašto igram? Zato što je na Betoleo cash out nikad realniji. Garant. Betole.com. Igraš da dobiješ. Osetite pobedničku energiju. Toyota Yaris i Toyota Yaris Cross. Izaberite najbolje. Toyota. Tehnomanija i Samsung. Specijalna ponuda. Kupovinom odabranog Samsung frižidera, DeLonghi, aparat za espresso za samo 1 dinar. Više na tehnomanija.rs. Evo ga mali. To je to.
Čika, Brano, ti se u penziju napuni više no od futbala. Nauči, sinko. Pravi majstori pogađaju kad je najpotrebnije. Stan osvoji jer SB Bet 25 godina broji. Pravi majstori pogađaju kad je najpotrebnije. Van telesna oplodnja. 4D ultrazvuk u trudnoći. Plastična i estetska hirurgija. Laserske operacije hemoroida. Artroskopija ramena, lakta, kolena, skočnog zgloba. Fizikalna terapija robotima. Jer mi to radimo drugačije. Analife, moja bolnica. Antologijske stranice. Autobiografija jednog od najvećih glumaca sa ovih prostora. Blistavo i strašno. Bekim Fehmiju i vaša Laguna. Vaskršnja akcija u Disu. Čajna kobasica kilogram 699,99. Moment kava 200 grama 259,99. A kupovinom dve Don Cafe kafe možete kupiti jaja za 1 dinar. Dis. Kupit ćeš više svakog dana. U prirodi uvijek nađem svoj mir i osjetim njenu lepotu. Jabuka. Bez dodataka. Čista priroda i ništa drugo. Goji sokovi. Kažu da je život kao kada voziš bajs. Ako želiš da održiš balans, moraš da se krećeš. Izgleda da je sada vreme da naučiš da voziš i kroz život. Mi smo Jetel. Drugačiji komunikacioni brend. I bit ćemo tu dok tražiš svoj balans. Danas misle da znaju sve. Pa da mi kuće nismo gradili. Čuj kuće. Zemlju smo izgradili. Nemoj da mračiš. Popij svetlo. Nektar pivo. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. It's our time to go claim what we've been chasing and win a championship. For times like this. Unbelievable! This really is fairy tale stuff. Anadolu Efes Istanbul fulfilled their championship destiny. Seven Days Euro Cup in association with Coach, great effort in first half. Probably battle till the end of this game. Yeah. I mean, exactly. We show some character. We show some response, which was, in my opinion, the most important thing to show some effort to fight and to respond. Nothing else. I hope will be the same thing in second half because we know what we can expect from them. Thank you, coach. Thank you. Coach, even game, what did you tell to your guys at the break? No, we play very nervous offensively, first of all. It's obvious if you play the game and in 20 minutes you have just 6 assists, something is wrong. So we need to be more calm and to play our game.
Thank you, coach. Arenu, Tanja Bošković, legendarna glumica je pevala za navijače Partizana pre početka ove utakmice, čuvenu pesmu u filmu Balkan Expressa. Počinje drugo polovreme, 38-37 vodi ekipa Partizana. Čuli ste Željka Obradovića koji je rekao da je njegova ekipa stegnuta na padački, nervozna, samo 6 asistencija i očekuje da pronađe svoj ritam u drugom polovremenu. Za Partizan će biti bitno da pre svega Panter pronađe svoj ritam, pala ovde Zagorca, da Panter, Ledej i Lesor pronađu svoj ritam, jer od ovih iskusnih igrača samo je Dallas Moore, da tako kažemo, u prvom polovremenu imao značajniji doprinos. Moore je ubacio 8 poena, Avramović je imao 10 poena, 2 skoka i 2 asistencije, odlični Balša Koprivica je imao 4 poena, 7 skokova, čega 6 ofanzivnih. Pogađa prvo bacanje Andrew Andrews. Lede ima 5, Vukčević 2, Panter 2. S druge strane, Holland ima 6, Midam ima 6, Bisim 9. Promašuje drugo Andrews, koji ostaje na 6 poena, a Dudzinski ima 11 poena. Isti startni 5 za Partizan na početku drugog polovremena. Panter, vrlo pripremljen Hayes, vi pogledajte visoko koliko u pick and rollu čuva Pantera. Zagora za 3 poena, nema pogotka. Hvata loptu, on roll bitim.
oba tima loše za dva šutiraju, ali bolje za tri šutira ekipa Burse. I više laki pojena iz kontranapade Bursa dala. Valerian Andrews na šutu za tri pojena. Ne baš idealan način da se Partizan uvede u drugo polovreme sa dva mala faula. Pet slobodnih bacanja su dali igračima Burse. Zvani član Daruša Fake, Andrew Andrews. Pre toga igrao za Bujukček meče, sjajno igrao i u Izraelu, u ekipi Afule. 3-3 sa penala ovoga puta za plus 3 ekipe Burse. Mur Panter Mur može da prođe ovaj give and go. Zagorac preuzima Case, probija Zagorac, izvio se, nema pogotka, tu je Ledej, traži se protok lopte, Panter, Panter za tri i pogađa sa faulom za tri poena Kevin Panter. Koliko je samo Partizanu potrebno ovo da se raspali nekako Kevin Panter, na kome je agresivna odbrana zaista prisutna i na ovoj utakmici. Imaće dodatno slobodno bacanje, najbolji strelac Partizana. Četiri poena iz ovog poseda za Kevina Pantera. Ovo su bili prvi njegovi poeni iz igre, malo čas. Nidam. Bitim. Bitim, težak šut. Ponovo sviram faul u ovoj situaciji. Lična Zagorca koji je tu branio ovaj šut Bitima. Četvrta lična za kapitena Crnobelih. Vraća se Avramović. Tri timska faula Partizana, sve na šutu. U ovakvoj utakmici, u ovakvoj vrsti utakmice, zaista preveliki luksus. Siguran Bitim. Panter napada prodorom, ali mu je pobjega lopta. I sada nova kontra, Andrews, Eliup, Bitim sjajno zakucava. Rekao sam već o njegovim atletskim predispozicijama, plus 3 ima Bursa. Ledej ima otvorenu trojku, nema pogotka, Koprivica na skoku, nema faula. Lopta će biti za ekipu Burse. Nidam. Bitim. Dva igrača su skočila na ovaj njegov šut i na kraju Nidam ostaje sam ispod koša. Timeout zove Željko Radović, ovo je najveća prednost za bilo koji od timova, plus 5 ima ekipa Burse. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. MVP Evrolige za 2021. Vasilije Micić. Da budeš i ti MVP, dođi na jugo. Fenomenalna ponuda dobrodošlice na cirkuskazino.rs. Skeniraj QR kod i preuzmi novu Cirkus mobilnu aplikaciju. Čekate 200% bonusa na prvu uplatu i 30 free spinova da zaigraš omiljene sport igre. Sve je moguće. cirkuskazino.rs.
In Prague, everybody's passionate about something. And me? I'm passionate about that one thing that brings all these passions together. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Nastavljen susret. Mur probaće za 3 poena i vozi loptu iz koša. Hvata Andrew Andrews. Važna faza utakmice, Partizan je započeo drugo poluvreme neočekivano loše. Andrews, sjajno dodavanje, Hayes pod faulom poentira, lična Kevina Pantera. Sva četiri mala faula Partizan je iskoristio na šutu i poklonio ekipi Burse. Bila su ovo jedno dodatno i ona tri, dakle, ako se ne varam, 8 slobodnih bacanja na početku ove četvrtine. Promašao je Hayes. I sada 7 minuta ove četvrtine, Partizan će svakim faulom slati na liniju penala ekipu Burse. Avramović iz tebeka za 3, nema pogotka. Andrews je ščepao ovu loptu pored Koprivice. Hayes, Andrews, Andrews za 2 poena, nastavlja se serija ekipe Burse, 51-42. Bliža podrška sa tribina, ali Partizanu je pod hitno potrebna neka inicijalna kapisla. Inače, ova utakmica ide u pogrešnom smeru, u potpunosti poeni za Aleksa Avramovića iz ovog desnog prodora. Nidam. Duđinski. Bitim. Lep rolling, Bitim floaterom preko Koprivice, nema pogotka ni uspuni kej za Popravi. Dobro se vraćaju igrači Burse, svih pet igrača iza lopte. Može li Partizan nešto u ranom napadu, faul Duđinskog sada na šutu za 2. Iskusno je Panter ovo odradio. I išću po 2 slobodna bacanja u ovom kriznom periodu po Partizan. Izlazi Mur, vraća se Madar. Pogađa prvo Panter. Drugo promaše. Nidan. Blok za Andrewsa. Andrews, sjajan pas, Hayes. Faul Balše Koprivice. Dva bacanja će imati i Kevarius Hayes. Zbunili su se malo arbitri. Dva bacanja su. Rekao već Partizan je iskoristio bonus. Mnogo sreće pogađa Hayes ovo. Hayes je na nekih 69% ove sezone sa linije penala. I drugi put siguran. 53-45. Održava prednost ekipa Burse. Avramović. Karakteristična akcija. Avramović pokušava drugi obruč, ali ne može preko Hayesa.
Andrews, bitim Andrews, protok lopte Needham, najotvorenija moguća trojka, ali i veliki promašaj Needhama. Sve je dobro, Pulsa odradila u tranziciji. Faul sada Needhama nad Panterom. Treći timski faul za Pursu. Lopta sa strane. Ledej. Panter. Panter za tri poena. Panter još jednom pogađa pod faulom na šutu za tri poena. Imaće dodatno slobodno bacanje Kevin Panter. Jasno je da Panter i Ledej moraju da povuku sada kako znaju i umeju u ovoj situaciji. Izlazi Andrews, ulazi John Holland. Vidjet ćemo da li će Holland možda biti sada primarni defanzivac na Panteru, koji promašuje i ovo bacanje. Ostaje 53-48. Needham. Lepo je zasekao oko bloka, Needham ide do kraja, nema pogotka. Hvatalo se Balša Koprivica. Može li partija da napadne na nepostavljenu odbranu? Holland je za sada tu uz Pantera. Panter, još jedna trojka! Raspustao se Kevin Panter, možda promašuje penale, ali je vezao tri trojke i smanjio na minus dva. Trener gostiju Dušan Olimpijević mora da zove. Nastavljen je susret, 53-51. Vodi ekipa Burse, koja ima napad, Needham. Preuzeo je Panter. Odličan pas, Hayes sam na zakucavanje. Dobar napad iz timeouta za ekipu Burse. Iskreirani laki poeni. Madar. Avramović. Avramović će probati da tri poena, nema pogotka. Bursa je iskontrolisala malo defanzivni skok u drugom poluvremenu. Bitim. Ostaje mis meč ispod koša. Kate protiv Madara. Bitim će napasti iz polja Koprivicu. Bitim za dva poena. Pogađa on roll Bitim. Sjajnu partiju igra Bitim. Imao i on nekoliko briljantnih mečeva ove sezone. 4-0 iz timeouta za ekipu Burse. Panter, rekao već Holland, očekivano primarni defanzivac na Panteru, da mu ne dozvoli ove šuteve iz igre 1-1. Panter, iskurila ova lopta iz koša. Ući će Matijas Lesor. Bursa u ovoj fazi utakmice lakše dolazi do poena od Partizana. Palo napadu sada Hayesa nad Kevinom Panterom, nepropisno postavljen blok. Trebalo bi da je treći faul Hayesa. Da. Pritisno Needham ovde odmah Madara koji organizuje napad. Madar, Ledej. Ledej jednom rukom, nema pogotka. Lesor i pogađa pod faulom Matijas Lesor. Partizan je bukvalno izrudario poene u ovoj situaciji. Nije uspeo Ledej da pogodi, onda tamo bučen od strane Needhama. Madar je uspeo da vrati ovu loptu nazad do Lesora koji pogađa pod faulom Metina Turena. Ponovo promašeno bacanje za ekipu Partizana. Faktor koji pravi razliku za sada u ovoj četvrtini.
odlična akcija za Holanda koji ubacuje još jednu trojku. Brz napad i brza egzekucija za ekipu Burse. 60-53. Faul nad Lesorom. Lična Nidama. Treća lična za Nidama. Panter ulazi Trifunović. Pogađa prvo Lesor. Andrews. Dudzinski, pa Bitim. Ima mis meč od Dave Dudzinski. Holland. Ranije je bio faul Lesora. Dva bacanja će imati Holland. Dva penala ima Holland. Siguran bivši igrač Cleveland Cavaliersa. I drugi put. 11 poena Holanda. Plus 7 ponovo za Bursu. 2 minuta do kraja treće deonice. Madar. Nema faula Dudzinskog. Izgubljena lopta za Partizan. Priča čudan kriterijum, rekao bih, u ovoj trećoj četvrtini. Bitim. Trifunović sada čuva Bitima. Preuzima Lesor. Dudzinski. Povratna. Bitim se ubacuje. Bitim nema pogotka. Hvata Lesor. Pokrio je tu i zaustavio loptu Holland. Nije dozvolio ovaj prvi pas za Avramovića, tako da se ostatak ekipe vratio. Avramović, Madar, vide loptu na Lesora koji u mis meču i sada faul Holanda. Dva bacanja će imati Lesor. Iskusan potez Holanda, odmah je isekao faulom Lesora da ga pošalje na penal, da mu ne dozvoli lake poene u mis meču. Pogađa prvo Lesor. I drugi put siguran. Andrews. Pokušava agresivan da bude Madar. Bitim. Igrat će Bitim u mis meču protiv Ledeja. Bitim. Bitim podlači se i pravi grešku koracima. Ono je Bitim. Dobra 1-1 odbrana Partizana. Prvo Madara. Na prenosu lopte Andrusa. Sada i Ledej u mis meču odlično odbranio Bitima. Bitima je!
Handanović. Madar nekako je zadržao loptu u prednjem polju. Još 8 sekundi za napad. Trifunović. Lesor je posljednji igrao loptom. Vrlo, vrlo loša treća četvrtina za ekipu Partizana. Kažem, od velikog broja onih faulova van bonusa, gde su dozvolili 8 slobodnih bacanja za 4 prva faula ekipi Burse, i onda je to sve dalje prouzrakovalo ovu nesigurnost i gubitak samopouzdanja. Andrews čisti stranu, napadne Lesora 1 na 1. Andrews, dobra promjena ritma i uspjevao da poentira. Sjajni Andrew Andrews. 13 poena za njega. Ponovo onih najvećih plus 7 za Bursu. Avramović, još 8 sekundi do kraja četvrtine. Avramović protiv Holanda. Avramović provukao se i izvukao ovo polaganje pod faulom. Aleksa Avramović. Lična Johna Holanda. To je njegov drugi faul. Ubacuje dodatno Aleksa Avramović. Prvi put Dangubić na terenu, Partizan sa niskom petorkom sada u završnici ove četvrtine. 2 sekunde i 6 desetinki ima Bursa. Bitim, ponovo na ivici koraka, Bitim sa pola terena. Da malo da ubaci, ali ne bi važilo, kažu arbitri. 64-60 je za ekipu Burse koja je odigrala odličnu treću deonicu i dobila je rezultatom 27-22. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Postani naš sledeći multimilioner. Meridian Casino. Tražite opremu i alate za vaše hobije i zanate? Mašina za sečanje pločica sa laserom 900 mm, 17.460 dinara. Vakum guma, aluminijumska, dvostruka, 2.493 dinara. Svi klikovi vode u Beorol web shop. Beorol.rs. Aprilska akcija na shopster.com. 30% popusta na Dell Alienware monitor 25 inča. Nebraska baštanska garnitura 25.999. Tesla kombinovani frižider 29.999. Shopster, mesto dobrih cena. Jeste li spremni za novu fiskalizaciju? Brzo, lako i jednostavno. Uz Pantheon fiskalna rešenja. Pripremite, e-fiskalizujte, naplatite. Fiskalizujte se na vreme. Pantheon Web Lite, besplatno do 31. maja. Više na datalab.rs. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Počeće poslednja četvrtina u areni i Partizanu je potrebna najbolja četvrtina u ovoj sezoni, jer za sada Bursa u potpunosti kontroliše ovu utakmicu u ovom drugom poluvremenu. Treća četvrtina, kažem, uz mnogo grešaka za ekipu Partizana. Treći odlučujući period utakmice. Pobednik ide na CD Vita Olimpiju u četvrtfinalu. Avramović, Trifunović,
Abramović, dobar pas, Lesor, nema ovdje prekršaja, Holland, Andrews, preuzima Lesor, Andrews, laka pozicija, lagano to rešava Andrews, ponovo mis komunikacija u odbrani Partizana, preuzeo Lesor, pa su onda krenuli da vrate i na kraju ostao sam Andrews. Avramović, vratit će se Panter ubrzo. Avramović za Lesora, evo poigran akcije i konačno laki pojen je za Partizan. Zakucavanje Lesora. Osmi njegov pojen. Nidam. Blici u Nidama, crno-beli, Duđinski. Ne stiže Lesor da se vrati, ponovo Andrews ostaje sam. Sada malo sreće za Partizan. Da Andrews pronaći ove šuta, prekršaj je napravio Kanarius Hayes sa leđa i to je njegov četvrti faul. Panter umjesto Trifunovića, a na drugoj strani će Metin Turen umjesto Hayesa. Ponovo sa dve četvorke Bursa. Vidjet ćemo da li će Partizan uspjeti da napadne tu možda preko Lesora. Avramović. Holland i dalje čuva Pantera i u ovoj fazi utakmice naravno. Avramović iz te beka za tri. Aleks Avramović pobjeđa još jednu trojku, njegov 18. poen. Pola koša prednosti za Bursu. Traži podršku publike Avramović. Nidam. Nidam ponovo visoko iskočio Lesor i blicuje ovdje, međutim kasni Levej. Pukla je odbrana Andrews ponovo sam. Nema pogotka, ponovo malo sreće za ekipu Partizana koji trči sada na nepostavljenu odbranu. Madar, Ledej za tri sa topa, nema pogotka, hvata John Holland, faul Lesora. Treća lična za Lesora. Nidam. Turen. Pa Andrews. Holland preuzima Partizan. Dobar pas Duđinski. Ponovo Andrews sam u dvorani. I treći put promašuje. Ponovo prilika za kontru Partizana. Madar ima miss match. Madar i dalje je miss match. Madar. Ledej. Panter, daleka trojka, nema pogotka. Partizan nije iskoristio ova dva napada nakon tri otvorene trojke koje Andrews promašio, što se ne dešava svaki dan. I ponovo je Partizan propustio lepo koliko da okrene momentom ove utakmice. Ponovo je miss match, Nidam to probija, ali ne pogađa. Sada prilika za kontru, Panter, Madar, dva lake poene, vodi Partizan 67-66. Biće timeout za Dušana Alimpijevića, čeka nas zaista 6, skoro 7 minuta neizvesne utakmice. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Biram sigurno. Ne želim rizik. Biram povoljno. Čajka M, 27 godina, uspješno odgovara zahtjevima potrošača. Prodaja letnjih pneumatika. Gume na akciji. Online prodaja. Posjetite cajkam.rs. Već ste pokušali sve da biste se rešili uporne peruti. Nikoseb medicinski šampon leči uzrok peruti. Ipak je to Hemofarm. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. A ne može to tako! Otpašće im fasada. Nemoj da mračiš. Popij svetlo. Nektar pivo. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Mozart.
susret, napad za ekipu Burse, koja je imala nekoliko odličnih ovih napada iz time-outa u prethodnom periodu utakmice. Bitim ponovo blicu je Lasor, Bitim se istupao, Andrews, greška u koracima. Greška u koracima, sada je Partizan odigrao ultra agresivno iz ovog time-outa i naterao na grešku ekipu Burse. Vrlo bitan posled lopte za Partizan. Partizan treba neki poen na postavljenu odbranu. Madar, Ledej pokušava da kuca preko Kejsa, nije uspeo, to je zaista težak posao, kao što rekao. Andrews, faul u napadu, nisam joj da li Kevariju iz Kejsa, koji jeste, to je pet, ali sam za njega. Da, peti faul za Kejsa, vraća se Dudzinski. Imaće sada Partizan malo više prostora na obruču, da tako kažem, da proba da malo iščisti tu završnicu koja je nedostajala u većem delu ove utakmice, zahvaljujući faktoru Kevariusa Kejsa. Madar. Madar napada prodorom i evo te livade popravlja Lesor. Evo tog prostora sada u odnosu Kevariusa Kejsa. Plus 3 ima Partizan, Lidan. Lidan za 3 poena, kakva trojka Derika Nidama. Uzeo i herojski šut i pogodio Derik Nidam za novo izjednačenje, 69-69. Avramović iskače visoko, Turen ostaje Bitim na lopti, ima Partizan Lesora dole pod košem protiv Dudzinskog. Lesor, nesporazum za smetalicu, Avramović ima dar jedan drugome. Nidam, Andrews na ivici koraka u polasku, arbitri ništa ne sviraju, Turen ostaje sam u hali i pogađa iskusni Metin Turen. Dve vezane trojke za ekipu Burse, koja je imala pravi odgovor na Partizanovu seriju. Panter, težak šut, nema pogotka, hvata Omerol Bitim. Poslednjih 5 minuta meča. Ponovo je Bursa vratila meč u svoju kontrolu. Dudzinski, Nidam, preuzima Lesor. Nidam će igrati 1 na 1, Nidam za 3 poena. Sada promašao je Derik Nidam. Biće taj maut za Željko Obradović. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Mega proleće na shopster.com. Einzel benzinska kosilica 19.799. 28% popusta na Hotman trotinete. Michelin perač pod pritiskom 13.899. Shopster, mesto dobrih cena. Ko ima bonus već od četvrtog para? Ko daje 15% već na šestom paru? Koje kvote su u igri za bonus? Sve iznad 1.25. Ne gledaj kvote, gledaj dobitak. Tvoj 365 RS. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Gotov je time out, plus 3 ima ekipa Bursa, 4.35 do kraja ove vrlo zanimljive i neizvesne utakmice. Avramović,
Ledej iz pop-outa za tri, Zek Ledej pogađa važnu dvojku. Dobro utrčavanje, pravovremeno utrčavanje Madara po čelnoj liniji i ostavi u rascepu igrača koji je trebalo da rotira, da li da pokriva njega ili Ledejev šut, pa Fidon je dobio dovoljno prostora i Ledej je pogodio. Duđinski ostaje sam na trojici, nema pogotka, Lesor hvata i onda faul. Martina Turena. Treći timski faul za Bursu. Partizan ima jedan. Avramović organizuje napad. Čuva ga Bitim. Menja stranu bloka Ledej. Kakva Matrix intervencija ovde. Madara. Madar iz rollinga. Matar pogađa. A kakav potez jama Madara. Popeo se na treći sprat da bi dohvatio ovu loptu ja Madar. I onda izbalansirao na ivici ambisa. Probio, okrenuo rolling i poentirao pod faulom mladi Izraelac. Ja mislim da je sve u publici su zapomnili trbušnjaci. Koliko se izvio Madar da dohvati ovu loptu. Miran sada i sa linije penala. Madar sada napada dribling Nidamu, ali se spasio Nidam. I ponovo Madar napada loptu, nije stigao Panter. Bitim, Turen, Nidam, Duđinski, nema pogotka, Bitim stiže do lopte, faul Kevina Pantera. Sve dobre agresivne reakcije Madara, malo je kasnio. Panter. Na kraju crno-beli hom skremblu nisu uspeli da pokupe defanzivni skok. Ekstra posjet za Bursu. Dobro, poigrana akcija, Duđinski sam na zicaru. ...75-74, 13 pojena ima Duđinski. Avramović. Sada se Lesor penje u blok. Avramović. Madar još 5 sekundi. Madar, side step za 3. Nema pogotka, Lesor se bori. Lopta bi trebala za Partizan, da. Poslednji igra, Omerol Bitim. Traže ovdje da se gleda snimak, ali tek u posljednja 2 minuta arbitri mogu da gledaju ovo. Evo, videli ste na ponovljenom snimku. Lesor, sjajna finta uručenja i obrušio se na obruč Matijas Lesor. 77-74. Sada je Partizanu potrebna puna koncentracija. Nidam, lako probija Nidam, Turen preko Ledeja, nema pogotka, dobro izlaz za ovaj šut Ledej. Partizan je pokupio loptu na defanzivnom skoku. Avramović, penje se Ledej u blok, pop out, Ledej, ekstra pas, Panter, s jedne noge, nema pogotka, hvata Nidam. Omak je pokupio ovde Madar Nidama da ne dozvoli da se igra u tranziciji. Bitim. Preuzima Ledej. Nidam. Faul Madara. Treći timski faul za Partizan. Vraća se Holand. Izlazi Metin Turen. Holand na 4, Duđinski na 5. Ubacuje loptu Bitim. Nidam. Pretnja Andrewsa. Bitim.
B team. Paolo Avramović priznaje, sportski Avramović, da je zakačio po ruci B teama. Oba tima po četiri timska faula, gledat ćemo za svaki faul do kraja slobodna bacanja. I dalje ovaj maratonski posjed, Lesor krade loptu, Lesor u kontri, jedno Carmelo u zakucavanje. Vodi Partizan 79-74, timeout za Dušana Limpijevića, minut 46 do kraja. Činje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Postani naš sljedeći multimilioner. Meridian Casino. Aprilska akcija na shopster.com. 30% popusta na Dell Alienware monitor 25 inča. Nebraska baštanska garnitura 25.999. Tesla kombinovani frižider 29.999. Shopster, mesto dobrih cena. Oni danas misle da znaju sve. To da mi kuće nismo gradili. Čuj kuće. Zemlju smo izgradili. Nemoj da mračiš, popij svetlo, nektar pivo. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Gotov je time out, napad za ekipu Burse. Minut 46 do kraja. Rekao, oba tima su iskoristila bonus. Nidan. Krenete Dudzinski u blok. Lesor ponovo tu iskače i blicuje. Biti im ostaje sam na šutu za tri. Nema pogotka. Stigo Andrews, ali nagazi out liniju. Nagazi out liniju. Izlazi Holland, vraća se Turen. Avramović. Avramović vidio je rupu. Uf, ostaje katak na zakucavanju. Avramović nije dobro procenio svoje mogućnosti. Avramović ima čist dicer, probao da kuca. Lopta će biti za ekipu Burse. Nidan. Dudzinski, Bicim, probija, povratna, Nidam, otvorena trojka, ubacuje Derik Nidam. Vratuje Partizan u život ekipu Burse i ponovo utakmica jedan posjed razlike. Madar. Avramović. Traži Ledej dole loptu. Avramović. Lesor, Avramović, špet sekundi. Avramović produžio drugi korak i sada pogodio ovo polaganje. Napada Bursa, Partizan se vraća leđima, okrenut. Nidam, menja odluku, Holland, težak šut za tri, nema pogotka, hvata Kevin Panter. Hvata Kevin Panter. Foliran Avramović koji će imati dva bacanja. Thank you.
promašuje prvo Vramović. Drugi put precizni. 82-77. Andrews traži brze poene. Andrews na Lesora. Uspio da izvuče ovo Andrews. Dobio udarac u lice ovde Lesor. Ponovo utakmica jedan posed razlike. Demarkirao se tamo Ledej. I onda faul Nidama nad Madarom. Samo pola sekunde je prošlo. Peti faul za Nidama. Pogađa prvo Madar. 11. poen za Madara. I drugi put vrlo miran Ja Madar. Andrews zadrže loptu. Andrews bitim zakucava. Ponovo laki i brzi poen za Bursu. Biće izmena u ekipi Partizana. Murće na teren umesto Lesora. Uvodi loptu ponovo Panter. Au, faul u napadu Madara. Faul u napadu Madara. Lopta će biti za ekipu Burse. Paterniko i Rezuelo kraj klupe, kraj zapisničkog stola tamo. Nešto će gledati ovde. Drama se nastavlja. Nikako Partizan da finišira ovu utakmicu i ostavlja Bursu u životu, koje će imati sada posed lopte i 10,7 sekundi. Vraća se Lesor umesto Mura. Ubace loptu Onur odbitim. Kretnja Holanda. Holand za 3 poena. Kakva trojka Johna Holanda. Kakva trojka Johna Holanda je za izjednačenje. 7 sekundi, 1 desetinka do kraja. Time out za Željka Obradovića. Počinje jackpot euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Počinje jackpot euforija. Poseti Mozartova uplatna mesta od 1. aprila do 1. maja u periodu od 16 časova do 22 časa. Jer za mesec dana delimo džekpotove ukupne vrednosti od 12 miliona dinara. Mozart. Biram sigurno. Ne želim rizik. Biram povoljno. Čajka M. 27 godina uspešno odgovara zahtevima potrošača. Prodaja letnjih pneumatika. Gume na akciji. Online prodaja. Posetite cajkam.rs.
RS. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Gotovo je time out, Partizan će ubaciti loptu iz prednjeg polja. Madar ima taj zadatak, Holland se zalepio za Kevina Pantera. 7 sekundi i jedna desetinka. Prima loptu Panter. Igrač 1 na 1 protiv Holanda. Panter daleka, trojka, nema pogotka. Idemo u produžetke. Dodatnih 5 minuta. Partizan je propustio dobijenu utakmicu. I sada dodatnih 5 minuta. Dodatnih 5 minuta košarke u areni, Partizan je četvrtu četvrtinu dobio 22-15, imao dobijen meč. Međutim, dozvolili su ekipi Burse da se bukvalno vrati iz mrtvih u ovu utakmicu. Sada ima možda i psihološku prednost ovih 5 minuta, mada Hayes i Needham su ispali sa po 5 faulova, tako da će sada tu Andrew Andrews i Bitim i Holland verovatno voditi glavnu reč. I uvek opasni Duđinski. Partizan sa istom petorkom, Avramović, Panter, Madar, Lesor i Ledej. Skaču Lesor i Dučinski za ovu loptu. Prvi napad za Partizan u ovom produžetku. Avramović, Panter, Panter napada prodorom, nema pogotka. Ne ostao Lesor da stigne do lopte. Kako dodavanje Andrewsa i Dudzinski sam na ziceru. Vodi ekipa Burse, koja rekao ima sada psihološku prednost. I ova petorka Partizana je malo umorna, dugo su na terenu. Avramović za 3 poena, nema pogotka. Ponovo se Partizan lošije uvodi. Ajde, u ovom slučaju produžetak, ne u četvrtinu kao ovim prethodnim. Andrews, Dudzinski, Holland, probio je Holland, Andrews, Turen, 3 sekunde u reketu. 3 igrača su bila 3 sekunde u reketu. Vidali Dudzinski, ulazi Omer Utkual. Sa 3 beka i 2 četvorkom, sa trojkom i četvorkom sada u small ball postavi Alimpijević. Avramović, Ledej sa topa za 3, Zek Ledej ubacuje.
još jednu bitnu trojku. ...87-86. Al... ...bitim... ...faul Madara. Dva bacanja će imati Andrews. Peta lična za Jana Madara, koji odigra odličnu utakmicu. Umesto njega na terenu Dallas Moore. Dva penala ima rutiner Andrew Andrews. Siguran. Drugo promašuje. Ostaje nerešeno, 87-87. Avramović. Dali se sada Ledej na niskom postu protiv Bitima. Ledej provukao je pad za Lesora koji moćno zakucava. Gleda ka sudijama, ovde traži faul, ali ga nije dobio. 16 poena za Lesora. Al. Dva bacanja će imati Omer Utkual, neoprezan Dallas Moore. Rekao Hali odigrao možda i utakmicu života u ovom meču protiv budućnosti. U poslednjem kolu imaće dva slobodna bacanja, omalen je playmaker. Siguran Al. Drugi put. Ponovo je nerešeno. 3 minuta do kraja produžetka. Avramović. Ledej. Ledej fintira. Lopta će biti za Burs. Nogom je igrao Ledej. Ili Lesor, nisam najbolje video, ali lopta je za Bursu. ...2.49 je za do kraja ovog produžetka, napad za Bursu, Al. I dalje Al, Turen, Andrews preuzima partizan u ovim situacijama, Andrews za 3 poena, ubacio Andrew Andrews. Rekao, on će preuzeti sada stvari u svoje ruke. 21. poen Andrew Andrewsa. Avramović, težak, step back, nema pogotka. Ponovo Andrews sjaja na skoku. Žuri Partizan sa realizacijom. Al, Sturen, ponovo Andrews. Ponovo će napasti 1 na 1 za Lesora. U desnu stranu, pas na Holanda, otvorena trojka, pogađa se nam John Holland. Reku, psihološku prednost ima ekipa Burse i dve vezane trojke, dva iskusna igrača, plus 6, bit će timeout za Željka Obradovića. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Mega proleće na shopster.com. Einzel benzinska kosilica 19.799. 28% popusta na Hotman trotinete. Michelin perač pod pritiskom 13.899. Shopster, mesto dobrih cena. Postani naš sledeći multimilioner. Meridian Casino. Tražite opremu i alate za vaše hobije i zanate. Mašina za sečanje pločica sa laserom 900 mm, 17.460 dinara. Vakum guma, aluminijumska, dvostruka, 2.493 dinara. Svi klikovi vode u Beorol web shop. Beorol.rs. Počinje Jackpot Euforija od 12 miliona dinara. Mozart. Mozart.
Plus 6 za ekipu Burse na minut 54 do kraja produžetka. I bez Nidama i bez Kavariusa Hejsa. Bursa kontroliše igru u ovom produžetku. Napad za Crnobele. Avramović. Panter promenio odluku. Ledej. Panter. Ledej iz kornera za 3 poena. Nema pogotka. Boris Telesor. Na kraju je Bitim došao do lopte. Bursa je u drugom polovinu u potpunosti iskontrolisala defanzivni skok. Čak i Bekovi, Andrews i ostali su pokupili gomilu ovih lopti na skoku i to je takođe jedan od veoma bitnih faktora u ovoj utakmici. Turen, Andrews. Ponovo će napasti ovaj mismatch. Andrews. Isteklo je vreme za napad. Avramović. Preuzeo je Holand. Avramović probija, nema pogotka. Hvata loptu Holand. Pali su totalno psihički igrači Partizana. Nema više one agresivnosti, rekao koja petorka je dugo na terenu. Ostali su i bez energije. Bursa pred pobedom. Bitim ide na prodor i sjajno zakucava on the roll. Bitim. Bursa pred prolaskom u četvrtfinale i duel sa CD Vita Olimpijom, gde će CD Vita takođe imati prednost domaćeg terena. Faliran sada Avramović. Partizan je napravio mnogo grešaka i u prvom poluvremenu, onda treća četvrtina verovatno i presudna. Loš ulazak u tu četvrtinu, 4 ona faula van bonusa, odnosno pre nego što iskoristi bonus, 8 slobodnih bacanja. Bursa je preokrenula utakmicu u svoju korist u tom periodu. Partizan je uspio nekako da se vrati, međutim dobijen meč od Crnobeli ispustili iz svojih ruku. Promašena slobodna bacanja, promašen onaj zicer i jednostavno ekipa Bursa, koja čak i nema toliko neku, da kažemo, preiskusnu ekipu za ove neke evropske kupove, ali su to igrači koji su sjajni strelci. Holland jeste iskusan. Andrews i Holland su preuzeli utakmicu i eto ona serija lakih poena iz konce, brzih poena i onda ona trojka Holanda koja je donela produžetak i Bursa na pragu zaslužene pobede. Pogađa Avramović ovo drugo bacanje. Bitim. Paola Avramovića. Dva penala će imati Onorol Bitim. I on je odigrao zaista izvrsnu utakmicu. Promašio je prvo. Bitim ima 19 poena. Popravlja Lesor. Nije uspio Avramović. Fauliran Omer Utkual. Siguran omalini playmaker i on je u ovom produžetku pogodio važna slobodna bacanja u odsustvu Didama. Siguran i drugi put. 100:93. Avramović probaće da 3 poena, nema pogotka. Lopta će biti za Bursu i Bursa zasluženo ide u narednu rundu takmičenja. Partizan je sam sebi žargonski rečeno pucao u nogu, dobijena utakmica i nakon onih svih grešaka koje smo pominjali, Bursa se vratila u život i dobila ovu utakmicu. Pričali smo pre ovog meča koliko su nezgodan tim, koliko su odigrali protiv najjačih i turskih timova i ovih Eurocup timova,
Partizan je uspeo da se okrene, da tako kažem, iz minusa i da bude na pragu trijumfa, ali finiš utakmice i još jednom ove greške, takozvani fundamenti su koštali crno-bele ove utakmice i završetka sezone u Evrokupu. Promašao je prvo Andrews. Drugi put precizniji, 22 poena Andrewsa. Zakucava Lesor na pas Avramovića. Avramović 23 poena, Panter 13. Ledej ubacio 11, Mur 8, Lesor 18. Madar 11, Trifunović 3 poena. Timski gledano 46% za 2, Partizan 23 od 50. 11 od 35 za 3, Crnobeli, dakle 31%. Penali 16 od 20, 47 skokova, čega 18 ofanzivnih. Bursa je popravila šut za 2 poena u drugom polovremenu, 49%, trojke izvrsne 13 od 25 i penali 20 od 26. I rekoh, najbitniji možda segment kontrola skoka, dakle 46-43 za Partizan. Kaže, Bursa je iskontrolisala taj skok, bekovi su odradili takođe veliki posao i u tom segmentu poništili jednu veliku Partizanovu prednost i turski tim zasluženo ide u četvrtfinale, gde će igrati protiv ekipe CD Vite u CD Vite Olimpiju u Ljubljani. 103-95 nakon produžetka, pobeda za ekipu Burse. Partizan završava svoju sezonu u Evrokupu, eto još jedno veliko iznenađenje, da tako kažem, nakon sinoćnjeg ispadanja Juventuda od ekipe Ulma i ono što smo negdje najavljivali kada je ovaj novi sistem takmičenja u pitanju, da neće nikome od favorita biti lako u ovoj situaciji na jednu utakmicu i evo, Ulm i Bursa su to i pokazali u ova prva dva dana, da tako kažemo, kada je osmina finala u pitanju. S druge strane, kada je ekipa Bursa u pitanju, John Holland, apsolutno najvažniji igrač utakmice, igrač Burse, pogodio trojku, odbila Bursa produžetak, 4 od 5 trojke, 17 poena, 14 je ubacio Needham, koji ima 4 od 8 trojke, 3 skoka, 5 asistencija, 20 poena on-roll po bitima, uz 10 skokova i 5 asistencija. Andrew Andrews 24 poena, 5-5 za 2, 2 od 5 trojke, 8 od 11 penali, čak 8 skokova i 10 asistencija za Andrewsa. Case je imao 6 poena i 10 skokova, da ne zaboravim i Dejva Dudžinskog, 15 poena, 7 od 10 za 2, imao je 2 skoka i takođe on odigrao izvesnu partiju. Matijas Lesorov na centru, uhvatili su ga Grčevi pa mu ukazuju pomoć. Čekamo da čujemo i izjave, onda ćemo u studiju sa Mićom Berićem analizirati ovu utakmicu, a imat ćete prilike, kao i obično, da gledate i direktan prenos konferencije za medije. Čekamo koleginicu Jelenu Lukić dole na umik zoni da vidimo koga će imati za sagovornike. Naravno, sačekat ćemo malo da igrači Partizana pozdrave publiku, pa dok stignu do mix zone. Dobro se osjećam. We've been playing incredible the last 2 months. We obviously respect Partizan, the coach, the players that they have. Veliki respekt za Partizan, za trenera koji imaju. The way they formatted Euro Cup, it's one game at a time. We feel like we're one of the best in the group, and we just got to continue to prove that every day. Moramo da nastavimo da igramo u ovom ritmu. Jedna utakmica, osjećali smo da smo najbolji u grupi i to su i potvrdili na ovoj utakmici igrači Burse. Čekamo
Čekamo da čujemo i Dušana Limpijevića. On su takođe interesantno i Partizanu i Juventudu su ovo bili prvi porazi u sezoni na domaćem terenu. Evo još jednom statistike Andrew Andrewsa. 10 asistencija, 8 skokova, isto tako vrlo bitni podaci i faktori kao ovih 24 poena koje je ubacio sjajni bek. Čućemo sada Dušana Limpijevića. Coach, congratulations. Mentally, you were on the right position after that 40 minutes. How do you feel after the great victory tonight? It's difficult to find some smart words right now, but only I can say that we saw that it was this atmosphere and these fans, these 20,000 people in the gym was more pressure for them than for us, for sure. And this is only what can I say. I saw that it was a little bit that cramp in their hands for shooting, so honestly, we play on that card. We prepared them good, like they prepared us. So it's really big day for Fruti Extra Bursaspor. It's a big day for us. You won practically a lost game. What were you thinking in those last seconds? I mean, we lost this season games like this. We won games like this. This is basketball. This is sport. Unfortunately, sometimes you're winning, sometimes losing. This is normal part of the sport, and this time that was us. So if Partizan won this game, of course it will be more deserved. And last question, next opponent, Cedevita Olimpija. Yes, again in Ljubljana. Sledeći protivnik Cedevita. They played last 2 months, also great basketball. Igraju se jedno posljednje dva meseca. We will go there, and again we will enjoy it. Thank you, coach. Dobili smo nas tamo ubedljivo, ali idemo da probamo da dobijemo, da uživamo. Kaže Dušan Limpijević. U timu Partizana 23 poena Avramovića, 20 je ubacio Lesor uz 8 skokova, 11 je imao Zach Ledej, 13 Kevin Panter, 11 je ubacio Yamadar. Čekamo da čujemo i izjavu Željka Obradovića. How would you describe everything that happened tonight, especially? Oh, it's very difficult. Congratulations to the team of Bursa. Četam, I believe that it was easy for us to finish the game in regular time. Happened what happened in this basketball. Congratulations to them. Mislim da je trebalo lakše da završimo ovu utakmicu. Desilo se, šta se desilo, i četam ekipi Burse, kaže Željko Bradović. Toliko što se tiče ovih izjava, selimo se ubrzo u studio i sa Mićom Berićem analiziramo ovaj meč. Peđa, jel se čujemo?